Grupa građana Mostara porijeklom iz Češke osnovala je Udruženje Češko-bosansko-hercegovačkog prijateljstva Karel Parik, koje je djeluje od 2012. godine. Navedeno udruženje dobilo je naziv po češkom arhitektu Karlu Paržiku, čovjeku koji je autor brojnih građevina u našoj zemlji, među kojima je i zgrada pozorišta Lutaka Mostar. Članovi navedenog udruženja vrlo su aktivni u realizaciji različitih projekata. Volime rad je tručne radoje pojedine žene, pa onda imame izložbe pretežno ovih češka istorija, književnost i različite druge, ali trudime se i da se tu uključi i Bosna, Hercegovina, mislim, historija. 6. juli se inače obilježava kao dan Jana Husa, češko-kršćanskog teologa, propovjednika i reformatora, koji je 1415. godine spaljen na lomači. U znak sjećanja na njega udruženje Karel Parik upriličilo je dva programa koja su održana u Sarajevu i Mostaru. U programu je nastupio hor Triton iz Liberca iz Češke, a upriličena je i izložba slika. Češka obilježava 100 godina Češke republike. Tako da se to obiložilo u tom Sarajevu. Mi malo smo skratili ovaj program i mi smo priredili izložbu u Sarajevu, sad i priređivame ovdje, a je to nacionalni praznik, dan Mistraha Jana Husa, koji 1415. na Lomači je bil spalen. To je naš praznik za uspomen mistru Janu Husovi. Ambasada Češke, odnosno Ministarstvo vanjskih poslova Češke, vrlo podržava sunarodnjačka udruženja širom svijeta. Na primjer, u Bosni i Hercegovini mi imamo 7 takvih udruženja ili udruženja građana Bosne i Hercegovine češkog porijekla ili upravo kao i ovdje u Mostaru udruženja Češko-bosanskog prijateljstva. Predsjednica udruženja je istakla da imaju jako dobru saradnju sa Češkom ambasadom u Bosni i Hercegovini, koja podržava i finansira projekte navedenog udruženja. Dodala je također da imaju plan uskoro izdati knjigu koja govori o njihovom udruženju.